Tradicionalni kolubarski kotlić održan je ovog vikenda na reci Kolubari u Lajkovcu kod Jolića Vodenice. Ribolovci su okušali sreću u pecanju na plovaku u kategorijama seniori i juniori, a 12 ekipa dalo je sve od sebe da svojim tajnim receptom za riblju čorbu impresionira one koji su birali najbolju. Predsjednik Sportsko-ribolovačkog društva Šaran iz Lajkovca, Saša Pivić, zahvalio je Lajkovačkoj turističkoj organizaciji na odličnoj organizaciji i pohvalio sve učesnike. Mi smo planirali, kao i svake godine, dva takmičenja u pecanju na plovak za kategorije seniori i pioniri, koje se još malo završavaju u 11 časova. Za seniori imamo prijavljen 27 takmičara, za pioniri 25. U toku je i takmičenje u kuvanju riblje čorbe koje je počelo u 10 časova, tu imamo prijavljenih 12 ekipa. Kao što vidite, prošle godine je bilo malo toplije, danas je malo hladnije. Svaki godine nas tako nešto malo poremeti. Ove godine, pošto dugi niz godina nije organizovana Drinska regata, mnogo je sad ljudi povukla za sobom gore, tako da bi bilo tu još masovnije, ali mi očekujemo da će tu još u kasnim satima, kad završi takmičenja, biti i više ljudi na našem druženju, imamo muziku uživo, tako da bi trebalo to da bude sve kako treba. Ove godine, kao i svake godine, nama je pomogla organizacija, turistička organizacija, u jednom delu oko štampanja majica za pionire. Tu su kod nas danas sa svojim štrandom, sa novom direktorkom. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem na pomoći i na buduće saradnje. Dušica Jovičić iz turističke organizacije opštine Lajkovac kaže da je bilo pravo zadovoljstvo učestvovati u organizaciji ovakve manifestacije. Tradicionalno i ove godine, 9. jula na obalama reke Kolubare kod Jolića Vodenice, turistička organizacija opštine Lajkovac uzela je učešće u našoj tradicionalnoj manifestaciji ribolovački kotlić. Mi smo dali doprinos u smislu da smo svim učesnicima obezbedili majice za ovo takmičenje. Mi pozivamo sve građane zainteresovane da podrže ovakvu manifestaciju, da danas provedu jedan lep dan na Kolubari i da se zajedno družimo i naravno i svake godine se pridružimo ovakvim manifestacijama. Ove godine u kategoriji juniora prvo mesto u pecanju na plovak osvojio je Uroš Stefanović. Drugoplasirani je Lazar Stefanović, a na trećoj poziciji bio je Petar Ivanović. Tabić Todor nagrađen je za najveću upecanu ribu. U kategoriji seniori prvo mesto zauzela je dama Ljubinka Đingurski, drugoplasirani je Dragan Milojević, dok je na trećoj poziciji Jovan Tanasijević. Najveću ribu u kategoriji seniora upecao je Milutin Mitrović. Sa nestrpljenjem se očekivao završetak takmičenja u kuvanju riblje čorbe, što zbog izbora najbolje, što zbog same degustacije. Prvo mesto za najbolji kotlić, odnosno najukusniju čorbu, pripalo je Goranu Matiću i Čedomiru Stojakoviću. Drugoplasirana je bila ekipa Marka Ostojića i Filipa Ivankovića, dok su se na trećem mestu našli Jovan Ilić i Slađan Matijašević. Sve nagrađene ekipe su iz Lajkovca. Nakon proglašenja pobednika u pecanju na plovak i kuvanju riblje čorbe, program je nastavljen u izuzetnom raspoloženju uz muziku, srneći gulaš i naravno riblju čorbu.